Od marta prošle godine komisija ovog odeljenja je krenula u rješavanje svih porodica koji su podnijeli zahtjev za stambeno zbrinjavanje kao i obnovu i legalizaciju spomenika iz narodno-oslobodilačkog i prošlog otadžbinskog rata. Tu imamo niz, kažem, problema što se tiče imovinsko-pravnih odnosa koji nisu u većini slučajeva riješeni i krenuli smo u legalizaciju i održavanje tih spomenika. Također, prošle godine smo grad Prijedor raspisao konkurs za pomoć stambenom zbrinjavanju članova porodica poginulih boraca, ratnih vojnih invalida nižih kategorija do sedme kategorije i boraca prve i druge kategorije. Ta pomoć se odnosi na ona lica koja do sad nisu dobila nikakva sredstva, ni od grada, ni od Republike, odnosno nadležnog ministarstva. Konkurs je ispunjavalo uslove 241 lice iste kategorije i u naredne dvije godine mi ćemo isplatiti pomoć u stambenom zbrinjavanju u iznosu preko 400.000 maraka, znači odnosi se na gradska sredstva. U ovoj godini iz odjeljenja najavljuju da imaju u planu u saradnji sa svim organizacijama koji su proistekli iz rata da se napravi socijalna karta boraca kao i članova porodica poginulih i ratnih vojnih invalida. Ovdje najugroženiji su sada borci, pre svega prve i druge kategorije, koji do sad nisu imali mjesečna primanja. Oni su pogotovo biološki stare i taj problem je prisutan, tako da dolazi, dosta imamo ljudi koji su bolesni, koji nam se obraćaju i nemaju faktički sredstava za život. Ja mislim u narednom periodu da ovaj kompleksan problem ne može riješiti sama lokalna zajednica, nego zajedno sa ovim udruženjima lokalnim mi ćemo predstaviti to nadležnom ministarstvu koliko je tu najugroženijih ljudi i da se njihovi status bar donekle popravi, odnosno da i oni osjete da Republika Srpska misli o njima i ovim putem preporučujem sigurno da ćemo na tome raditi. Koliko ćemo tome uspjeti zavisi pre svega od raspoloživih novčanih sredstava u narednom periodu. Iz odjeljenja se nadaju da će se uraditi socijalna karta u budućem vremenu svih socijalno ugroženih boračkih kategorija, jer će na taj način ovim ljudima moći da se pomogne na duži vremenski period kao i putem samozapošljavanja. Socijalna karta trebala bi biti mehanizam efikasnog upravljanja budžetskim sredstvima u oblasti socijalne zaštite.